Glavni odbor stranke demokratske akcije na sjednici održanoj u Zenici razgovarao je o programskoj platformi osnove za formiranje vlasti u Federaciji BiH i platformi zajedničkog nastupa u institucijama BiH u mandatnom periodu od 2010. do 2014. godine, koju je SDA Narodnoj stranci Radom za boljitak i HSP u BiH predložila Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine. Gost u Dnevniku u 22 sata bio je Amir Zukić, generalni sekretar SDA. Mi smo dobili ponuđenu platformu stranke SDP-a koja je upućena stranci demokratske akcije. Mi smo duži vremenski period razgovaramo sa SDP-om, iznosimo svoje stavove i u ponuđenom dokumentu ugrađene su veći dio izborne platforme stranke demokratske akcije, obećanja koje smo dali biračima, onoga što smo u konsultacijama sa predstavnicima drugih političkih partija uz određene korekcije, taj dokument je prihvatljiv što se tiče stranke demokratske akcije. Isto tako smatramo da je jako prihvatljiv, na primjer, za HDZ 90, jer u razgovoru sa nama svi njihovi zahtjevi su ugrađeni u taj dokument i ja očekujem da oni prihvate ponuđenu platformu i da se uključe u implementaciju vlasti, jer onda je postaje upitno, ako sve što ste tražili bude vam prihvaćeno, a vi ne uključujete se, onda imate neke druge namjere i nadam se da nas to vara i da će rukovodstvo Hrvatske demokratske zajednice 90 prihvatiti ponuđeni dokument i na taj način se uključiti u implementaciju vlasti i tako što brže da krenemo u funkcionisanje i da rješavamo sve one probleme koji očekuju Bosnu i Hercegovinu na putu ka Evropi i ono što građani Bosne i Hercegovine